Zbog navoda da su u kompaniji Solar Gradnja već počeli pritisci u oči predsjedničkih izbora, Centar za demokratsku tranziciju pozvao je Agenciju za spriječavanje korupcije da reaguje. Da energično pristupi ovom problemu i da proveri navode koje smo vidjeli u javnosti, da se u kompaniji koja je u državnom vlasništvu uh, prikupljaju potpisi podrške za određene predsjedničke kandidate. Hoće li problemu pristupiti energično, tek treba da vidimo, ali i agencije su ekspresno odgovorili da će postupiti po zakonu o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja. Koristeći postojeće pravne mehanizme, agencija će u pomenutom preduzeću izvršiti kontrolu poštovanja zabrane vršenja pritiska koja je propisana članom 35 i 36 zakona i detaljno upoznati javno mnjenje sa ishodom postupka reakcija agencije bi bila korisna prosto ne samo iz onog uzorka za kontrolu koju oni sprovode na terenu, već i na, da reaguju energično na navode koje primete u medijima i da onda javnosti daju odgovor da li je u pitanju zaista vršenje pritisaka na zaposlene u državnoj kompaniji ili u pitanju neko zlonamerno podmetanje kako bi se diskreditovala određena politička struktura. Predsjednik odbora direktora Solar Gradnje Ivan Kilibar da kazao nam je da su u kompaniji o potencijalnim nezakonitostima obaviješteni preko medija da je o tome razgovarao sa izvršnim direktorom i očekuje da se slučaj ispita. Ukoliko se dokaže da je bilo koji zaposleni nezakonito postupao, potrebno je sprovesti postupak i istog najstrože kazniti, a slučaj prijaviti nadležnim organima. Takođe pozivam i nadležne organe ukoliko smatraju da ima elemenata za postupanje po službenoj dužnosti da ispitaju slučaj. Liči Za mene bilo kakva ponašanja te vrste u bilo kojoj kompaniji ili javnoj upravi su nedopustiva. Osim što je pravno zabranjeno, to je i sa moralnog aspekta nedopustivo jer niko nema pravo da se upusti u nešto što smo kritikovali kod DPS-a prethodnih 30 godina. Papović podsjeća da je vršenje pritisaka dugogodišnji problema da nema političke volje da se javna uprava depolitizuje. Ukazuje da ranija metodologija kontrole nije dala kvalitetne rezultate, pa nije poznato u kojim se državnim organima i kompanijama vršio pritisak na zaposlene da podrže određenu političku opciju. Nadamo se da će ovog puta uh, nekako to, ta kontrola biti spravedena efikasnije, da ćemo naći način na koji je moguće proveriti uh, da li su zaposleni zaista uh, uslovljeni, da li je njihovo radno mesto zaista uslovljeno političkom podrškom ili uh, je ovo samo je, još jedan u nizu, da kažem, nekih zlonamernih ili malicioznih podmetanja uh, u toj nekoj političkoj borbi u toku kampanje. Iz CDTA poručuju da građani treba da budu oslobođeni pritiska i očekuju da će agencija i u ovoj izbornoj kampanji imati radnu grupu koja se bavi kontrolom zloupotreba i zakona o finansiranju političkih subjekata.